Opština Stara Pazova i Direkcija za izgradnju unazad 3 godine rade na tome da se između Nove Pazove i Starih Banovaca upravo na ovom mestu izgradi petlja sa isključenjima na autoput E75. Izgradnja ove petlje je od krucijalnog značaja ne samo za privredu opštine Stara Pazova, već i za same građane, jer će se olakšati i saobraćajna komunikacija sa dva velika grada. Evropska banka za obnovu i razvoj dala je saglasnost na ovaj projekat, potvrdio je u izjavi za radioteleviziju Stara Pazova Nedeljko Kovačević, direktor Direkcije za izgradnju. Došli smo do toga da je Evropska banka za obnovu i razvoj juče dala saglasnost na projekat, samim tim dala je saglasnost na novac koji treba da se prosledi Putevima Srbije za taj projekat i čuli smo se sa Putevima Srbije, sa njihovim direktorom Zoranom Drobnjakom. Do kraja godine očekujemo raspisivanje tendera za petlju kod Nove Pazove i Starih Banovaca, odnosno kod četvrte industrijske zone gde su već smešteni Deleze i Delta transportni sistem i gde se planira izgradnja logističkog centra Lidla, sa čijom realizacijom treba da se počne 27. marta iduće godine. Izgradnjom petlje u četvrtoj industrijskoj zoni u kojoj se već nalaze renomirane evropske kompanije poput IMAX-a, Deleze-a i Volva, privukao bi se još veći broj stranih investitora, a onim kompanijama koje već posluju na teritoriji opštine poboljšali bi se uslovi rada.